Presuda Radovanu Karadžiću je važan historijski događaj, posebno kad se uzme da je to čovjek koji je bio politički lider pobunjenih bosanskih Srba u vrijeme izvršenja genocida nad Bošnjacima. Značajno je to da je dobio doživotnu kaznu zatvora i ostaće ta presuda kao jedan historijski fakt koji će se izučavati u historiji čovječanstva. Znate, kako vrijeme bude odmicalo, ta presuda, a i druge presude za genocid će dobivati na svojoj vrijednosti. Da li ta presuda i koliko znači žrtvama? Zasigurno da je drago čuti kao jedan dio malog nekog zadovoljstva da je čovjek koji je bio na čelu svega toga, čovjek koji je uništio porodice, gradove, hiljade, desetine hiljada života, da je presuđen za to zlo. Međutim, naravno, ostaje veliko nezadovoljstvo zbog toga što taj čovjek nije presuđen za genocid nad Bošnjacima u Republici Bosni i Hercegovini, jer neosporna je činjenica da je 1992. godine izvršen genocid u Prijedoru, Zvorniku, Foči, Vlasenici, Nevesinju, Višegradu, Ključ, Sanskom mostu, i to je ta jedna mrlja koja pada na tu presudu i zasigurno ostaće jedan čemer u grlu preživjelih žrtava zato što Radovan Karadžić kao Hitler s kraja 20. stoljeća nije u svojoj presudi okvalifikovan kao zločinac koji je kriv za genocid nad Bošnjacima na području cijele Bosne i Hercegovine. Ne postoji adekvatna kazna za genocid. Pogledajte, imate ljude koji su presuđeni za genocid i postoji velika vjerojatnoća da će oni jednog dana biti slobodni građani. To je najlakše objasniti, recimo, ako govorimo da je, recimo, general Radoslav Krstić osuđen za genocid pa dobio ovaj kaznu od čini mi se 25 ovaj godina, a na teret se stavlja da je 8300 ljudi. I sad uzmite koliko je po jednom čovjeku osuđen. To je jedan kuriozitet, nevjerojatna stvar. Imate čovjeka koji počini neko svako krivično djelo je krivično djelo, ali neko možemo reći neprimjetno krivično djelo u odnosu na ovo, pa bude kažnjen po 3 godine, 4, 5 godina zatvora. A jedan čovjek koji je komandovao tim genocidnim Drinskim korpusom vojske RS-a dobije tako malu kaznu, zasigurno i on je bio jedan od onih koji je zasluživao doživotnu kaznu zatvora i u istinu nikada žrtva i zločinac nemaju isti status.